prvi krug posjeta sastojao se od energetskog pregleda kućanstava da bi se dobio neki uvid u to šta je ljudima najpotrebnije. Na temelju toga su određene mjere koje su se u drugom krugu implementirale. Standardno su se postavljali perlatori, dakle za štednje vode, štedne žarulje i to LED štedne žarulje, folije iz radijatora koje reflektiraju toplinu natrag u stan i trake za prozore. Dragi svjetloborici, ovo noć bit će ovoga puno, prilično velika ušteda na struji. Ajde, može. Sad postavljamo perlator koji je zapravo uređaj koji miješa vodu i zrak u numeru 50-50, tako da zapravo za istu potrošnju vode dobivate duplače mlađe. Ovaj projekt definitivno ima smisla zbog toga jer je konkretan projekt sa konkretnim mjerama i za koje se stvarno vidi, znači rezultat. Volonteri su bili prije 3 tjedna, a u tom vremenu sam primijetila da manje trošimo struje, to sam primijetila, i ovo što smo stavili na prozore, manje mi puše. Ja sam zadovoljna s tim i mislim da bi se trebalo nastaviti s tim i da i drugima ljudima se pomogne.